Dobar dan, pratite Hroniku radio televizije Gradiška. Budućnost Republike Srpske i BiH treba da određuju ljudi koji tamo žive, bez obzira na to kakva rješenja pokušavaju da im nametnu, poručio je ruski predsjednik Vladimir Putin na godišnjoj konferenciji za novinare. Ocjene situacije u Srpskoj i BiH od strane Rusije potpuno se podudaraju sa stavovima Republike Srpske i njenog rukovodstva. Što se tiče budućnosti BiH i Srpske, nju treba da određuju ljudi koji žive na toj teritoriji, poručio je Putin. U najavi današnje hronike izdvajamo. U protekle 3,5 godine Gradiška bolnica nabavila opremu vrijednu oko 7 miliona konvertibilnih maraka. U toku kampanja lako je alkohol odbiti. Sutra otvaranje zimskog grada u Gradišci. U proteklom periodu Gradiška bolnica načinila je značajne iskorake, posebno u pogledu nabavke neophodne opreme. Putem raznih donacija Vlade Republike Srpske i iz vlastitih sredstava, u proteklih par godina u ovu zdravstvenu ustanovu stigla je oprema u vrijednosti većoj od 7 miliona maraka. Posljednja donacija, portabilni ultrazvuk u vrijednosti od 135.000 konvertibilnih maraka, stigla je posredstvom Ministarstva civilnih poslova Bosne i Hercegovine i Ministarstva zdravlja Republike Srpske iz Japana. Menadžment bolnice ima namjeru preostali dio neophodnih aparata nabaviti u narednom periodu. Vrlo, da kažem, malo je ostalo još aparata koji su nam neophodni. Mi se nadamo da ćemo iduće godine imati rekonstrukciju naše bolnice, odnosno jednog dijela bolnice, gdje ćemo imati te dvije operacione sale i dva odjela, i u sklopu toga da ćemo još dobiti, odnosno kupiti opremu koja je neophodna za naš rad. Tako da smatramo da smo poprilično se uspjeli u prošlih 3 godine da se obnovimo što se tiče te aparature i da pratimo, što kažu, korak sa potrebama naše bolnice. Uporedo sa nabavkom neophodne opreme za dijagnostiku i liječenje, u ovoj zdravstvenoj ustanovi ističu da vode računa i o kadrovskoj politici. Trudili smo se, obzirom na svu situaciju, znači kakva je financijska situacija, što kažu, u čitavoj Republici Srpske, pogotovo u zdravstvu, i uvijek nedostaje novaca, problem sa kadrovima, problem sa migracijom stanovništva. Uspjeli smo koliko toliko da, zahvaljujući to nekoj našoj, da kažem, politici, da apsorbujemo kadar koji je neophodan za dalje usavršavanje. Tako da, što se tiče toga, moramo biti zadovoljni, međutim, imamo još dosta planova, imamo planove da ovi ljekari koji su otišli na specijalizaciju da se vrate, da oni preuzmu posao, pošto je naša bolnica trenutno u fazi, da kažem, smjene generacije, tako da će ovi mladi kadrovi trebaju da zamijene ove kadrove koji će u narednih par godina ići u penziju. U proteklom periodu realizovani su značajni infrastrukturni radovi. Radilo se na proširenju prostora, promijenjena je stolarija, urađena fasada i dio unutrašnjih radova. U idućoj godini, uz podršku resornog ministarstva, planirano je da se kompletno rekonstruiše dio bolnice, čime će biti obezbeđen dodatni prostor za adekvatno zbrinjavanje i liječenje pacijenata. U Republici Srpskoj jučer je počela preventivna saobraćajna kampanja Lako je alkohol odbiti. Cilj ove kampanje, koja traje do 31. januara, je da se smanji broj vozača koji u saobraćaju učestvuju pod dejstvom alkohola, a samim tim i poveća bezbjednost saobraćaja. Alkohol je jedan od najčešćih uzroka saobraćajnih nezgoda, naročito onih sa najtežim posljedicama, poručeno je danas gradiškim srednjoškolcima na predavanju održanom u školama u okviru preventivne kampanje Lako je alkohol odbiti. O rizicima upravljanja vozilom pod uticajem alkohola, najčešćim greškama koje prave alkoholisani vozači i posljedicama rizičnih ponašanja u saobraćaju, sa učenicima u srednjoj stručnoj i tehničkoj školi razgovarali su policijski službenici Policijske uprave Gradiška, predstavnici automoto društva i gradske uprave grada Gradiška. Ja sam ovdje učenicima rekao i šta su faktori bezbjedan saobraćaj, da stoji čovjek, vozilo, put i tako dalje. Međutim, s obzirom da nam dolaze predstojeći praznici, novogodišnji, božićni, razni, drugi, i normalno je da se svi proveselimo, i mladi, i stari i tako dalje, ali sa posebnom pažnjom na konzumiranje alkohola u slučaju vožnje, odnosno najbolje ga ne konzumirati. Rekao sam ovdje učenicima da u slučaju izlaska, dogovore se, jedno ne pije tu večer, drugo neki sljedeći izlak, tako dalje, da imaju siguran prevoz. Čovjek može i pogriješiti, ali pogriješiti pa pop, to nije greška, ali je pogriješiti pop pa voziti. Imaju roditelje, imaju rođaka, imaju prijatelje, pozovite nekoga,
Ako se sjećate, rekao sam ovdje, neka policiju smatraju svojim prijateljima. Obično mi malo svi ne volimo kad nas policija zaustavi, ali zašto mi ni zaustavimo vozilo ako trebamo neki savjet ili pomoć, nemamo na računu da nekog pozovemo. Rekao sam ovdje, će im sigurno policija biti prijatelj i roditelj i neka im se slobodno obrate. Značaj ove kampanje je u podizanju svijesti o lošem utjecaju alkohola na pravilno upravljanje vozilom, kao i o tome da mladi učesnici u saobraćaju budu odgovorni prema sebi i prema drugima. Učenici koji su u procesu polaganja vozačkog ispita ili već imaju vozačku dozvolu, kažu da im je današnje predavanje važno i da su upoznati sa osnovnim pravilima i propisima koje trebaju poštovati. Poznati su mi podaci, nisam vozač, ali sam u procesu polaganja vozačkog ispita. Znam da je dozvoljeno za ove vozače koji duže voze do 0,5, ali uvijek je bolje da je to nula, da ne nikakva količina alkohola. Pa mene generalno roditelji voze kad izlazim, tako da nisam planirala voziti i piti. Škola kao vaspitna obrazovna ustanova podržava svaki oblik saradnje sa nadležnim institucijama i sve kampanje koje ukazuju na opasnosti sa kojima se učenici suočavaju kao mladi učesnici u saobraćaju. Ova preventivna kampanja ima veliki značaj u podizanju svijesti o lošem uticaju alkohola na pravilno upravljanje vozilom, kao i o tome da mladi učesnici u saobraćaju budu odgovorni prema sebi i prema drugima, naročito u vrijeme predstojećih državnih i vjerskih praznika. Kampanja Lako je alkohol odbiti sprovodi se u periodu kada ima najviše slavlja i kada se konzumira veća količina alkohola. Iz Automoto društva Gradiška su apelovali na vozače da se upravo u ovom periodu uzdrže od konzumacije alkohola i poštuju saobraćajne propise kako ne bi ugrozili svoj i tuđi život. Ovom prilikom smo željeli našim najmlađima, odnosno djeci koja su već položila vozački, koji su u procesu polaganja vozačkog ispita, da im dočaramo koliki je to problem, odnosno koliki problem može da nastane ako konzumiramo alkohol i upravljamo motornim vozilom. I ovim putem im želimo da im kažemo i odnosno apelujemo da vode računa ipak šta rade, jer neke stvari koje se mogu desiti za jednu sekundu ili dve nepažnje može da promijeni njihov čitav život. Znači, ovim prilikom isto kažem, evo, kao i ovoj djeci koje smo držali predavanja, tako i svim ostalima, da malo više povedu računa kad je u pitanju alkohol i vožnja, da ne bi bili neki broj statistički ili kako već. Razgovarali smo čak i o nekim statističkim brojkama. Recimo da preko 15% saobraćajnih nezgoda u Republici Srpskoj bude uzrok alkohola. Znači, ipak je to veliki broj. Kampanju u periodu od 13. decembra 2023. godine do 31. januara 2024. godine realizuju Ministarstvo saobraćaja i veza, Ministarstvo unutrašnjih poslova, Republička uprava za inspekcijske poslove, Agencija za bezbjednost saobraćaja, Automoto savez, jedinice lokalne samouprave, Radiotelevizija Republike Srpske kao medijski partner i kompanija Vitinka. Zimski grad u Gradišci bit će otvoren sutra 15. decembra, obogaćen brojnim sadržajima koji će biti priređeni većinom na platou i u kulturnom centru, trajeće do 14. januara naredne godine. U okviru Zimskog grada Gradiška 15. i 16. decembra na platou kulturnog centra bit će organizovan prvi festival čokolade. Saradnik u organizaciji i poznati gradiški ugostitelj je Vladan Šurlan. Gostujući u programu radiotelevizije Gradiška, Šurlan je naveo da ideja o festivalu čokolade postoji već nekoliko godina. Ovaj festival čokolade ove godine prvenac, veliki odaziv, što je jako, jako dobro i naišao je na oduševljenje svih koje smo pozvali kao učesnike, koji će se vjerojatno odazvati kao konzumenti, tako da nije niko ostao ravnodušan na tu ideju. Mislim da ćemo uspjeti da to organizujemo već u startu u ovom prvom festivalu jako dobro, zato što je veliki već odaziv izlagača. Mi smo se trudili da pozovemo što više ljudi iz regiona, ne samo sa lokalnog nivoa, tako da će doći i iz okolnih gradova izlagači iz Prnjavora, Banja Luka, ajmo reći cijele banjalučke regije. Zimski grad svečano će biti otvoren sutra u 17 časova. Do 15. januara predviđene su brojne manifestacije za djecu i odrasle. Imaćemo nekih 9 programa tematskih od, znači, 15. do 14. januara, zapravo biće tematski 9 manifestacija za djecu, od zaleđene nauke do
igara bez granica, do na sam dan otvaranja biće maskenbal, bal maskenbal zapravo, tako da pozivamo naše male sugrađane, a i odrasle da se maskiraju ako imaju neku dobru ideju, ako imaju nekog omiljenog lika, da na dan otvaranja zapravo dođu maskirano. Pored toga, na sam dan otvaranja biće i crtanje za djecu po licu, znači takozvani face painting, tako da mnoštvo dešavanja, muzika naravno u pozadini biće svakako nešto što bez toga ne ide, otvaranje i svečano, znači proglašavanja otvaranja tog zimskog grada. Pod nazivom U susret Svetom Nikoli u ponedjeljak 18. decembra u 9:30 predviđena je manifestacija za djecu. Istog dana od 18:00 biće organizovana kreativna radionica Ukrasi zimu, na kojoj će djeca i roditelji učestvovati u izradi nakita. Predstava za djecu Cvilindreta i Vilenjak u izvođenju glumaca Gradskog pozorišta Gradiška biće održana u nedjelju 24. decembra u 18:00. Književno veče sa Vanjom Bulićem biće održano u utorak 26. decembra u 19:00 u Maloj sali Kulturnog centra, dok će u srijedu 27. decembra od 17:00 biti održane Igre bez granica, a od 19:00 za odrasle sugrađane veče kuvanog vina. Svečani doček dječje nove godine sa vrapčićima biće priređen u subotu 30. decembra od 12:00 na platou Kulturnog centra. Organizatori Zimskog grada su Turistička organizacija Grada Gradiška, Grad Gradiška, Kulturni centar i drugi. Gradski fudbalski savez Gradiška, koji pod svojim okriljem ima 23 fudbalska i 2 futsal kluba, godinu je završio manifestacijom na kojoj su izabrani najbolji fudbaleri, klubovi i fudbalski radnici u 2023. Predsjednik ovog saveza Mihajlo Kosović ocijenio je da je i u ovoj godini gradiški fudbal prije svega imao problema sa sve manjim brojem mladih koji žele da se bave fudbalom, ali i onih koji su spremni da financijski podrže ovaj sport. Pored tih problema, eto, klubovi nalaze, ljudi nalaze načina da to drže, da to ide, da to funkcioniše. Evo, ove godine smo, nažalost, imali jedan klub koji je, evo, samo privremeno za ovu sezonu suspendovao svoje djelovanje. Već imamo najave da su zainteresovani da se ponovo pokrenu. Drugi koji su, eto, kažemo, u nekakvim problemima, ali imamo i te dobre, pozitivne primjere od našeg najboljeg kluba za ovu godinu, ekipe Bratstva iz Kozinaca, koja je napravila sjajnu infrastrukturu, napravila sjajne takmičarske rezultate, tako da, eto, samo da im poželimo da to potraje i da puno sreće u budućnosti. Ono što nas očekuje, to su veoma važne dvije stvari koje nas već očekuju u toku zime, to je prvenstveno izbori po svim nivoima, znači od predsjednika Gradskog fudbalskog saveza i upravnog odbora preko delegata skupštine, do područnog saveza istih nivoa, do samog predsjednika Fudbalskog saveza Republike Srpske. I tako bih, evo, iskoristio priliku da naše klubove, koji su opet osnova svega, da ozbiljno shvate i da pošalju svoje prijedloge za kandidate, obavezno delegata za skupštinu, a ove, ako imaju, koliko imaju, da bismo omogućili što objektivniji izbor na kraju krajeva i da bismo u budućnosti mogli da djelujemo. To je, eto, kažem, na nivou tom izbora. I ono što je važno za klubove je 2024. godina preregistracije. Znači, svakih 5 godina obaveza je preregistracije svih igrača. Znači, to je obavezno, to moraju da obave do početka prvenstva, jer klubovi koji to ne obave neće moći da nastupe u prvom kolu. I pred kraj hronike još vremenska prognoza. Sutra se u Gradišću očekuje promjenjivo oblačno vrijeme sa sunčanim intervalima. Jutarnja temperatura vazduha biće oko 3, a najviša dnevna do 7 stepeni Celzijusovih. Bilo je to sve u današnjem izdanju Gradiške hronike. Hvala za pažnju.